Dobrodošli poštovani gledalci na kanal televizije Istok. Pratite Infoblok, a na samom početku izdvajamo najvažnije naslove. Registracija, odnosno obnova poljoprivrednog gazdinstva za ovu godinu biće automatska, što znači da nije potrebno da fizička lica, nosioci poljoprivrednog gazdinstva, registruju i fizički obnove svoje poljoprivredne gazdinstva. Pitanje reforme penzionog sistema je veoma kompleksno, kaže ministar bez portfelja Milan Krkobabić. U Zaječarskom upravnom okrugu 13. marta biće promovisano vojno školstvo. U ponedeljak promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima, ali povremeno i sa kišom, temperatura oko 15. podeljka. Registracija, odnosno obnova poljoprivrednih gazdinstava za 2017. i 2018. godinu biće automatska, što znači da nije potrebno da fizička lica, nosioci poljoprivrednih gazdinstava, registruju i fizički obnove svoja poljoprivredna gazdinstva, ukoliko nije došlo do određenih promjena. Promjene se odnose na zemljišni ili stočni fond. Ukoliko je isti uvećan, to je u tom slučaju neophodno prijaviti i upravi za trezor. To je također potrebno i po pitanju stanja površine i zasada, jer se na osnovu toga može ostvariti i pravo na subvencije. Od 1. marta poljoprivredni proizvođači mogu da podnesu zahteve za osnovne podsticaje u poljoprivrednoj proizvodnji. Brojne mogućnosti za poljoprivrednike počeće i 15. aprila ove godine uz napomenu nadležnih poljoprivrednih stručnih službi da se očekuje i usvajanje krovne uredbe koja će to jasnije definisati. Registracija poljoprivrednih gazdinstava za 2017. i 2018. godinu je automatska obnova registracije koja podrazumeva da nije potrebno da fizička lica, odnosno nosioci poljoprivrednih gazdinstava, registruju i fizički obnove ista. To je jedino neophodno ukoliko ima promjena, a odnose se na zemljišni fond, stočni fond, koji se uvećao ili smanjio, kada je to potrebno prijaviti upravi za trezor. Ukoliko se promjena ne prijavi, smatraće se potpuno isto stanje po pitanju površina, eventualno zasada, pa će se na osnovu toga ostvarivati i subvencije. Promjene koje nastanu u toku godine mogu bilo kada u toku godine da se prijave upravi za trezor, s tim što se neki presek koji se uzima za stanje na gazdinstvu, recimo za 2018. godine, onaj presek koji je prošle godine do 30. septembra bio, znači to što je prijavljeno, to će ući u podsticaje te površine. Naravno, bitno je da ako podižu poljoprivredni proizvođači neki novi zasad, pošto je, tako da kažem, dosta proizvođača podiglo voćne zasade, to je bitno da prijave upravi za trezor tog trenutka kada podignu zasad iz razloga da bi mogli da ostvare eventualno povraćaj na investiciju znači za podizanje zasada, jer se prilikom podnošenja zahteva upravi za agrarna plaćanja ili lokalnoj samoupravi gleda stanje u trezoru, odnosno prijavljena površina tim zasada, katastarska parcela, bilo da je u vlasništvu ili ako nije u vlasništvu, potrebno je da postoji ugovor o zakupu. Od 1. marta tekuće godine poljoprivredni proizvođači mogu da podnesu zahteve za osnovne podsticaje u poljoprivrednoj proizvodnji 2000 po hektaru, s tim što se očekuje usvajanje krovne uredbe koja se odnosi na podsticaje i koja će to jasnije definisati. Svi ostali podsticaji, kažu nadležni, počinju tek od 15. aprila. Ovi zahtevi se uglavnom odnose na investicije, odnosno u nabavku nove mašine i opreme, kao i nabavku određenog stočnog fonda. Očekujemo da će ove godine biti ponovljen i konkurs za mlade, koji je bio prošle godine prvi put aktuelan. I bilo je zadovoljavajući broj zahteva sa našeg terena, svi koji su podneli zahteve za koje znamo, u stvari koji su se nama kao službi javili, gde smo im pomagali u pripremi dokumentacije i u samom podnošenju zahteva, povratne informacije da su svi ostvarili i dobili znači taj novac i tu investiciju sproveli. Desetak gazdinstva znači se nama javilo i za koje znamo znači na području grada Zaječara i opštine Boljevac da su ostvarili. To su uglavnom bila nabavka junica i nabavka nekih mašina i opreme za samo gazdinstvo. Po pitanju navedenog, proizvođači pišu jednostavan poslovni plan
uz klasičnu dokumentaciju potrebnu za podnošenje bilo kog zahteva, a za ostvarivanje prava na određenu investiciju. To podrazumeva da su izmjerili i osnovne poreske obaveze, da ne duguju ministarstvu, jer su deo novca dobili i unapred. Iz Poljoprivredne stručne službe u Zaječaru napominju da se uskoro očekuje i treći javni poziv. Ministar bez portfelja zadužen za regionalni razvoj i koordinaciju rada javnih preduzeća Milan Krkobabić rekao da je potrebno što pre otvoriti pitanje reforme penzionog sistema koje je veoma kompleksno i zahteva širok društveni dijalog poput onoga koji se vodi oko Kosova i Metohije. Kako je naveo, rasprava o reformi penzionog sistema je pitanje nad pitanjima, jer u Srbiji danas živi skoro 2 miliona penzionera, a zbog produženja životnog veka, loše demografske slike, odlaska mladih, odnos penzionera i radno sposobnog stanovništva je 1,5:1. Osnovna poruka političkoj sceni Srbije je da danas u Srbiji sve partije moraju da budu i penzionerske. Penzionerske zato što u Srbiji živi gotovo 2 miliona penzionera i svaka ozbiljna partija koja pretenduje da se bavi ozbiljnim državnim poslovima mora da vodi računa o njima. Ako ne želi da se bavi ljudima, ako ne želi da se bavi sa ta 2 miliona ljudi, mora u središtu pažnje svoje onda bar da ima tih gotovo 5 milijardi evra koji se izdvajaju za penzije. Stoga ponovo apel, pozivamo na otvoren opštenarodni dijalog o reformi i budućnosti penzijsko-invalidskog sistema u Srbiji. Krkobabić dodaje da to nije slučaj samo u Srbiji, već da se i region i Evropa suočavaju sa sličnim izazovima. Reforma penzionog sistema nije samo strateško pitanje, oko njega mora da postoji širok društveni dijalog, kao i Kosovo i Metohija, to su najkrupnija pitanja. Ne treba se baviti predlagačem, već predlogom, hoćemo li imati jasno otvoreno kritičko mišljenje i da dođemo do predloga rešenja zajedno, rekao je ministar Krkobabić. Ministarka pravde Nela Kuburović izjavila je da je Ministarstvo pravde dobilo oko 20 pisanih komentara po pitanju amandmana na Ustav i najavila da će za 3 nedelje sa konačnim predlogom teksta amandmana izaći u javnost. Ministarstvo pravde će sumirati sve ono što smo do sada dobili. Tokom javne rasprave i sa konačnim predlogom teksta izaći ćemo u javnost i nadam se za 3 sedmice. Istovremeno ćemo predlog uputiti i Venecijanskoj komisiji na mišljenje. Od toga će zavisiti i dalje proces predlaganja vlade, rekla je ministarka Kuburović. Kako je istakla, ako mišljenje ne bude pozitivno, radit će se na redigovanju i usklađivanju onoga što Venecijanska komisija dostavi Srbiji. Povodom raspisanog konkursa za prijem kandidata za učenike vojne gimnazije i srednje stručne vojne škole, kao i kadeta Vojne akademije i Medicinskog fakulteta Vojno-medicinske akademije, utorak 13. marta u Zaječaru će biti održana promocija vojnoškolstva. Promocija počinje tačno u podne u Velikoj sali Zaječarskog upravnog okruga, navodi se u saopštenju. Učenici osnovne muzičke škole Stevan Mokranjac u Zaječaru sa upravo završenog takmičenja mladih solfeđista u Požarevcu donose 10 prvih i 2 druge nagrade u konkurenciji takmičara iz Srbije, Crne Gore i Republike Srpske. Zaječarci su se za ovo takmičenje pripremali uz nastavnice Natašu Jovanović, Sandru Nikolić i Mikaelu Smičković. Svetska zdravstvena organizacija upozorava na bolest koja će u budućnosti odneti više miliona života. U ovom momentu je još uvek nepoznata. Kao takva, nazvana je bolest X. U svom izveštaju za ovu godinu, u kojem su predstavili bolesti koje bi mogle izazvati globalnu epidemiju uz bolesti poput ebole, zika virusa i lasa groznice, stručnjaci zdravstvene organizacije sa sedištem u Ženevi upozoravaju i na potencijalno opasni patogen, prenosi britanski Telegraf. Iako ne preciziraju o kojoj je bolesti reč, stručnjaci smatraju da je neophodno da budemo pripremljeni na masovnu zarazu. Naučnike zabrinjava činjenica što u stvari ne znaju šta je u pitanju, ali su sigurni da će do epidemije doći i strahuju da će nova bolest
preći sa životinja na čoveka. Podsećajući na sadašnje događaje u svetu, naučnici Svetske zdravstvene organizacije ukazuju na opasnost od razvoja hemijskog oružja i ratovanja, ali i od veštački stvorenih smrtonosnih bolesti. Čeka nas epidemija koja će pobiti 300 miliona ljudi. Bolest X predstavlja svest i znanje o tome da ozbiljnu međunarodnu epidemiju može uzrokovati za sada nepoznati patogen, navode u Svetskoj zdravstvenoj organizaciji. Na području opštine Bor u protekloj i na početku ove godine nije zabeležena ni jedna zarazna bolest životinja, čak ni jedna zoonoza, zahvaljujući pre svega uspešnoj realizaciji programa mera zdravstvene zaštite. Mere su sprovedene kod svih životinja u svim domaćinstvima bez ikakvih problema. Programom mera na području Borske opštine obuhvaćeno je 9.500 ovaca, 7.500 goveda, 8.500 svinja i 7.500 pčelinjih društava, kao i 3.000 pasa. Istovremeno je i besnilo iskorenjeno koje se s proleća u ovo vreme učestalo pojavljivalo. Zahvaljujući mamcima iz aviona, u Borskoj opštini ga više nema. Biblioteka Centar za kulturu Kladovo u saradnji sa svojim dugogodišnjim partnerom Nacionalnim parkom Đerdap u sredu 21. marta priređuje edukativnu radionicu sa temom Sovu spasi, stanište ne gasi. Na Svetski dan šuma i Svetski dan sadnje učenicima nižih razreda osnovne škole Vukarađić iz Kladova govorit će se o značaju šuma kao staništa i značaju ptica koje čine bogatstvo naše prirode. Edukativni sadržaj radionice obogatit će interakcija sa decom i kreativni rad u upravljanju sova kao bookmarkeri. Na kraju radionice svi učesnici radionice dobit će poklon Bojanku od Nacionalnog parka Đerdap. Portal Zaječar, generalni uvoznik i distributer kotlova Defro, najveći proizvođač kotlova u Poljskoj, kao jedan od najvećih i najsavremenijih proizvođača kotlova u Evropi. Pod stalnom je kontrolom Nemačke institucije za nadzor proizvodnje i izvoz iz zemalja Evropske unije. Na srpskom tržištu nastupa sa najnovijim automatskim kotlovima za centralno grejanje. Kotlovi Defro, Duo, Uni i Sigma Uni namenjeni su za automatsko loženje, ugljem prečnika do 25 mm, peletom, košticama ili ofsom. Ručno loženje i automatska kontrola sagorevanja kod ovih kotlova je za ugalj veći od 25 mm i drvo. Defro HG kotlovi namenjeni su za suvo drvo koje sagorevaju procesom piroliize. Defro kotlovi imaju visok stepen iskorišćenja i zadovoljavaju najstrože ekološke norme. Opremljeni su kontrolnom tablom najnovije generacije sa procesorskom kontrolom sagorevanja i rada celog sistema grejanja. Lako se čiste i održavaju. Uz ugradnju dopunskih modula moguća je i kontrola kotla sa udaljenog mesta putem mobilnog telefona ili interneta. Generalni uvoznik i distributer kotlova Defro, portal DO Zaječar. 019 42 42 45. U istočnoj Srbiji u ponedeljak promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima, ali povremeno i sa kišom ponegde i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Duvaće slab do umeren, povremeno i pojačan vetar južnih pravaca. Minimalna temperatura od 8 do 10, maksimalna dnevna od 13 do 15 stepeni. Na zapadu i jugoistoku Evrope, u oblasti Alpa i oblasti Atlantika i na Pirinejskom poluostrvu, u ponedeljak oblačno sa kišom i sa pljuskovima i grmljavinom. Sneg se očekuje u Rusiji, u ostalim predelima uglavnom suvo i sunčano. Temperature će se kretati od minus 5 do 23 u plusu. Na Balkanu u ponedeljak promenljivo oblačno i veoma toplo sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Temperatura od 11 do 23 stepena. U Srbiji u ponedeljak promenljivo oblačno i veoma toplo sa sunčanim intervalima, ali povremeno i sa kišom, ponegde i sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Duvaće slab do umeren, povremeno i pojačan vetar južnih pravaca. Minimalna temperatura od 6 do 12, maksimalna dnevna od 16 do 22.
U istočnoj Srbiji u ponedeljak promenjivo oblačno sa sunčanim intervalima, ali povremeno i sa kišom, ponegde i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Duvaće slab do umeren, povremeno i pojačan vetar južnih pravaca. Minimalna temperatura od 8 do 10, maksimalna dnevna od 13 do 15 stepeni. Utorak i sredu promenljivo oblačno, povremeno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Vetar u skretanju na severozapadni, krajem dana i tokom noći prestanak padavina i razvedravanje. U četvrtak, nakon vedrog i svežeg jutra, ponegde i sa maglom, tokom dana sunčano i toplo. U petak, novo na oblačenje sa kišom. Informacijama o vremenskim prilikama u narednom periodu završavamo Infoblok. Hvala na pažnji i budite i dalje uz nas.